Pa dobro, sigurno nas očekuje ovaj težak raspored koji je ispred nas s ovom večerašnjom utakmicom. To će biti 3 utakmice u 6 dana, ali takav je sistem takmičenja. Kao što sam rekao, sigurno da nas očekuje zahtjevan i težak posao, ali idemo u Italiju da se vratimo sa pobjedama. Pa dobro, sigurno će biti zahtjevini nego što je to bilo kod nas. Ipak igramo na njihovom terenu. Sigurno da su i oni mnogo bolji nego što su bili u prvom duelu. Tako da, još jednom ponavljam, sigurno nas očekuju oba teška meča. Pa sigurno, strpljenje je ono što nam je sigurno još dodatno potrebno u ovoj igri, tako da prvenstveno kroz treninge, onda i kroz ovu večeras utakmicu smo iskoristili da se što bolje pripremimo za Italiju, jer nas sigurno takve utakmice u završnicama očekuju. Pa sigurno, to je još jedan dodatni razlog zašto će biti teže, jer igraju na domaćem terenu, pogotovo što će sada igrati vjerojatno u kompletnom sastavu, tako da nas očekuje još zahtjevnija utakmica, ali naravno daćemo sve od sebe, nećemo se predati i vidjet ćemo šta će posle 40 minuta igra donijeti. Pa jeste, sigurno da ostaje negdje žal, ali jednostavno takav je sistem takmičenja da morate ići već u narednu utakmicu, nemate vremena za toliki žal, a i samim tim takmičenje je veoma dugo, svakog može da pobjedi, tako da ima još dosta da se igra. Pa super, treniram sa ekipom, spremam se, čekam svoju šansu, evo iz utakmice u utakmicu je to sve bolje i nadam se da će se pokazati u pravom svijetu.